U posljednjoj utakmici 13. kola Fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine Željezničar je došao na svojoj Grbavici do pobjede rezultatom 2:0 protiv Banovićke Budućnosti. Iako je bio oslabljen, Željezničar je zasluženo slavio pobjedu kojom je izbio na drugo mjesto na tabeli. Gosti su igrali sasvim solidno, a da se neće lako predati pokazali su na samom početku. U 12. i 14. minutu imali su dvije prilike. U prvoj je poslije centaršuta loptu glavom zahvatio Nermin Čolić, a u drugoj lopta je otišla preko gola. Uzvratio je Zeba, ali odbranio je to golman gostiju. U 19. minutu kombinovali su Čolić i Savić, ovaj drugi šutirao je glavom, ali je odbranio golman gostiju. Haskić je na drugoj strani u akciji samo minut kasnije, ali odbranio je Šehić na golu Željezničara. Minut je 26. Čolić je šutirao iskosa, golman gostiju Husić je odbio loptu, ali na nju je natrčao Višće i sproveo je u mrežu 1:0. Samo 2 minute kasnije i sjajno je slobodan udarac izveo Zrnanović, ali odbranio je Šehić. U 38. minutu u solo akciji je Zeba, ipak odbranio je i ovo golman gostiju. Bilo je to sve iz prvog poluvremena, a prvo uzbuđenje u drugom dijelu donosi i drugi gol. Popović je vratio loptu do Zebe koji je prošao po desnoj strani i šutirao, a Savić je loptu sproveo u mrežu 2:0. U 53. i 56. minutu kombinovao je dvojac Željezničara Zeba i Višća. Prvi put Višća je šutirao pored gola, a drugi put njegov udarac glavom odbranio je golman gostiju. Na drugoj strani u akciji su Čamrković i Šmigalović. Šmigalović je pokušao glavom, odbranio je Šehić. Minut je 64. Odlično je slobodan udarac izveo Sarajlić, ali odbranio je golman domaćih. Na drugoj strani slobodnjaka pokušao je Zeba. Na samom kraju atraktivno bilježimo u 80. minuti pokušaj Stanića petom. Te u posljednjoj minuti dvije prilike gostiju. Prvo je Slomić šutirao pored gola, a potom ni Jahić nije bio precizan. Ostalo je 2:0. Željezničar je sada drugi na tabeli sa 25 bodova, 5 manje od prvoplasiranog borca. Budućnost je ostala na 14 osvojenih bodova.